Turnir je svečano otvorio Miodrag Stanković, predsjednik šah kluba Banovci Dunav, koji je svim učesnicima poželao dobrodošlicu i lep provod u narednih 7 dana u Banovcima. Po četvrti put turnir ima međunarodni karakter i okupio je veliki broj vrhunskih takmičara. Svake godine je sve masovniji i pobuđio je sve veću pažnju ljubitelja drevne igre, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Koje dolaze iz Turske, koja je najbrojnija, ima ih oko 20-ak, imamo iranskog velemajstora koji je prvi na rating listi i prvi nosilac na turniru. Imamo iz Moldavije, iz Rumunije, imamo iz Bosne, tako da zaista ovaj turnir iz godine u godinu raste i poprima sve značajniji međunarodni karakter i sve značajniji turnir postaje u zemlji našoj. Po drugi put turnir je podeljen u dve grupe, A i B. U A grupi nastupaju stariji i iskusni igrači, ima ih 35, a u grupi B je isti broj takmičara, a okupili su se mladi šahisti koji tek stasavaju i treba da postanu poznati igrači. I prošle godine smo ga organizovali, želili smo na neki način da podignemo nivo kvaliteta A turnira, jer samim tim što igrači žele da igraju na turniru, oni žele da igraju sa jačim igračima, u 9 rundi to nije moguće i na taj način je skraćen taj sistem, tako da sada ovaj turnir je zaista kvalitetniji, možemo da kažemo da je do sada najkvalitetniji. Turnir su pomogli opština Stara Pazova i brojni sponzori. Juče, posle svečanog otvaranja, je odigrano prvo kolo, danas i sutra će se igrati po 2 kola, a turnir će se završiti 5. jula.